Vidite sad ovdje jednog ajta. Vjernici, kad krenete na Allahu put, dobro povedite računa. Nemojte reći nekom ko vam kaže selam da nije vjernik. Halo. Muhammed Ali Islatu Islam kaže naređeno da se bori dok ljudi izgovore šehade. Kad izgovore šehade, zaštitili su svoj život i metak i obraz. Allah Đalešanuhu kaže tamam i da vam selam nazovu, nemojte govoriti nije vjernik. Ko smo mi da sudimo šta je u čijem srcu? Kad je jedan od ashaba ubici bio nekakvoj i onaj zamano čovjeka da ubije. Zamano sablju. I čovjek je odozdo viknuo Allahu Ekber. Ali on nije zaustavio sablju, skratio ga za glavu. Došao poslaniku, ali salatu wasalam, od nas ashabi prijavili. Jer pazite, ashabi su, što mi kada bili tužibabe. Jel primijetila se kakva greška, letili su poslaniku alejhi salatu vesselam. I hvala dragom Allahu da su oni bili takvi. Jer da oni nisu tako tužekali, prijavljivali svaki kvar, svaku grešku, mi ne bi imali od islama baš puno danas. Kad je poslanik alejhi salatu vesselam, ashab ta isti priča, me je toliko oružio da sam poželio da nikad islam nisam primio do tog dana. Pa ja rešao, on je to ostraha rekao. Ka, jesi mu ti srce rasporio da vidiš šta piši ta? I iz kakvog je osjeća rečeno. U nas danas čovjek klanja. Čovjek posti. Izgovara šehade. Zikiri. Samo zato, ljudi, ovo da znate, samo zato što u halki sjedi. I ovako uči la ilahe illallah. I što u halki izgovara hu, njega ocjenjuju kao rafidiju. Otpadnika od vjere i posve. Halo, čovjek zikiri. Kaj zato što se ljulja. Pogledajte gdje god hoćete. Gdje god hoćete pogledati. Kad je dobra pjesma, kad odeš na utakmicu, navijaš i vidjeli ste ono kovagioni talasi što hodaju po onim tribinama, gdje god se ode, počneš svojoj ženi tepat ili žena tebi počne tepat i naglašava se to. Svađe se moreš kretat, samo kad trebaš zikirit, onda stoj ko ki. Elemere jaran, proradlo u meni, ožda se ljulja. Ovo popusti me. Ne mogu ovako sjeti nikad laj, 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 ne mogu. Ima nešto u meni jače što već je rana kretan. I zato me smatraš čafirom, borom smatra. Allah Đelešanu mu kaže, ne reste za ono ko vam nazove selam da nije vjernik. A kamoli šta drugo? Mnogi ljudi sebi uzimaju zapravo da dijeli onaj ulaznice u džennet. Ovaj će u džennet, ovaj neće. Ovaj će na dno džehennema. Ovaj će ovdje, ovaj će ovdje. Kaže, došli poslaniku, alihi salatu wasalam, ashabi, kažu, ja Resulallah, ono su munafici, de da ih pobijem. Muhammed alejhi salatu vesselam kaže, neću da se govori kako Muhammed ubija svoje ashabe. Samo zato što šehadet izgovorili i pođahka dolazili u džami. Neću da se priča kako Muhammed ubija svoje ashabe. A mi danas još imamo hrabrosti kajati, ja smijedim sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, svi oni što ne klanjaju ko ja su čafir. On slijedi sunnet, a svi koji nisu pojasni čafir. Muhammed alejhi salatu vesselam kaže, neću da se govori kako ja ubijam svoje ashabe. A zna se 100% da su to munafici. Neću. Vidite sad ovdje jednog ajeta. Vjernici,
kad krenete na Allahov put, dobro povedite računa. Nemojte reći nekom ko vam kaže selam da nije vjernik. Halo. Mohamed Ali Islatu.